Dobrodošli u azbuku veštačke inteligencije. Moje ime je Marko Janketić. U 7. epizodi ovog mini serijala malo ćemo zastati sa novim stvarima i podsjetiti se do sada naučenog. Budući da je većina literature o razvoju veštačke inteligencije napisana na engleskom jeziku, mada kvalitetom ne zaostaju ni ruski, kineski, korejski ili neki drugi autori, objasnit ćemo osnovne pojmove koristeći engleske termine. Veštačka inteligencija, AI, podrazumeva mnogo različitih alata za razvoj. Vidjeli smo već šta je mašinsko učenje, odnosno machine learning, kao i nauka o podacima, data science. Vidjeli smo i da je duboko učenje, odnosno deep learning, sa neuralnom mrežom, na engleskom neural network, najčešće primenjiv alat pri razvoju veštačke inteligencije. Pogledajmo sada u kakvom su odnosu svi ovi pojmovi i alati, čiji je zadatak da se mašine ponašaju inteligentno. Veštačka inteligencija podrazumeva ogroman set alata. Najvažniji alat je mašinsko učenje. Veštačka inteligencija ima još alata kojima se služi u zavisnosti od složenosti i prirode zadataka. Opet, i sam machine learning ima nekoliko sopstvenih alata, od kojih su najznačajnije neuralne mreže, odnosno neural networks i deep learning. Ovaj pojam u prevodu zvuči malo grubo, ali u literaturi ćete se često susretati sa terminom duboko učenje, pa ćemo ga i mi koristiti. Neuralne mreže i deep learning su alati kojima računari putem matematičkih jednačina računaju ulazne podatke A i rezultate B. Sećate se prvih lekcija. Bitno je napomenuti da se mašinsko učenje služi još nekolicinom alata koje u ovom serijalu nećemo obrađivati. Suština je da shvatite da mašinsko učenje obuhvata širi spektar od neuralnih mreža i dubokog učenja. Šta je sa naukom o podacima? Kako se ona uklapa u ovo objašnjenje? Postoje razni, čak i oprečni odgovori na ovo pitanje. Veliki broj naučnika stoji pri stavu da je nauka o podacima na engleskom data science zapravo samo podskup radnji i razvoja veštačke inteligencije. Postoje i oni koji tvrde obrnuto, da je veštačka inteligencija podskup nauke o podacima i da je ona mnogo šira i kompleksnija oblast od veštačke inteligencije. Bilo kako bilo, nama je najbliže stanovište da je data science zasebna disciplina koja stoji na preseku svih do sada navedenih i definisanih alata. Dakle, u nauci o podacima i u analizi podataka čovek i mašina koriste se i mašinskim učenjem i neuralnim mrežama i mnogim drugim alatima prilagođenim rešavanju kompleksnih problema u poslovanju preduzetnika. Vidjeli ste u kakvom su odnosu mašinsko učenje, data science, deep learning i neuralne mreže. Nadam se da vam stvari postaju mnogo jasnije, da su vam ovi termini sada mnogo bliži i da počinjete da razmišljate kako se oni mogu primeniti na vaš biznis.